Na redu je festival malih i eksperimentalnih scena 50. jubilarni. A od njega očekujemo više festivalskih predstava, pravih predstava koje će potvrditi njegovo 50-godišnje postojanje. Slušaj pažljivo moj glas. Opusti se i mislima otiđi na neko tebi drago mjesto. Osjećaš prisustvo i drugih ljudi oko tebe. Svjetlo obasjava pozornicu. Vrijeme staje. Ne znaš da li je prošla minuta ili 50 godina. 50. jubilarni mes. Sarajevo Zenica od 16. do 31. oktobra.